Inicijativu za opoziv gradonačelnika Bijeljine Ljubiše Petrovića podržalo je 25 od 31 odbornika u Skupštini grada i formalno je pokrenuta danas, rekao je srniji predsjednik Skupštine grada Bijeljina Aleksandar Đurđević iz SNSD-a. Na ovo je žestoko reagovao gradonačelnik Petrović. Uložit će mnogo, ovdje će biti istorijsko trošenje resursa i to će vaše pare uložiti. Ovaj referendum opoziva koštaće skoro koliko i krađa opštih izbora. Baja se pripremio i obećao hijenama čelna mesta u velikim firmama. Gladni su, zima im je i besni su, ali bez brige i ovu bitku dobijamo glatko, saopštio je gradonačelnik Bijeljine.